Brojnim manifestacijama i koncertima danas obeležava Svetski dan muzike. Opština Savski venac posvetila ovogodišnju manifestaciju deci bez roditeljskog staranja iz ustanove Drinka Pavlović, a muzičku povorku predvodit će članovi Beogradske filharmonije. Hor Dečijeg kulturnog centra u 19 časova držeće koncert na platou ispred Kulturnog centra Beograda. Program Kolarčeve zadužbine posvećen je 200-godišnjici Richarda Wagnera, a na raskrsnici ulica Kapetan Mišine i Gospodar Jevremove nastupit će klavirski duo LP. U Beogradskim